Okupljeni građani, među kojima je bilo najviše omladine, na gradskom trgu ispred zgrade suda održali su mirni protest, izražavajući nezadovoljstvo činjenicom da ni nakon 10 mjeseci nije procesuirano ubistvo maloljetnog sugrađanina Stanka Gligorevića. Ovo su ljudi došli koji su htjeli još jednom, uglavnom djeca bi vidjeti u prvim redovima koje, da vidimo koliko je došlo do tog suđenja, ljudi se interesuju, pratite to preko interneta i zahvaljujući vama preko medija. Vi znate, za one koji ne znaju, da je Stanko ubijen sa 15 godina, da ubica Stanka Gligorevića hoda po ovom gradu. Sudski postupak traje već 10 mjeseci, još ne znamo da li će biti kraj, a ljudi interesuju koliko vrijedi danas život. Ovo je, kako su istakli okupljeni, jedan u nizu skupova koje organizuju časni ljudi da bi izrazili nezadovoljstvo radom suda i krivičnim zakonom za maloljetnike. I ovo je ispit koji će država da vidimo kako će proći na ovom ispitu država. To je najbitnije, znači, dijete od 15 godina kad ga neko ubije, da vidimo šta se dešava, koliko vrijedi život u ovoj državi, u zakon ove države, da vidimo kako funkcioniše. Novi termin za iznošenje završnih riječi na suđenju za ubistvo maloljetnog Stanka Gligorevića, prema informacijama pravnih zastupnika porodice Gligorević, bit će 11. april.